Vi znate da je ovo regionalni projekat u kojem učestvuju 4 zemlje, pored Bosne i Hercegovine, Hrvatska, Srbija i Crna Gora. I dozvolite danas da pozdravim i predstavnike Hrvatske i Crne Gore koji su danas s nama ovdje na ovom svečanom obilježavanju. As you know, this is a regional project with 4 countries involved. In addition to Bosnia and Herzegovina, we have Croatia, Serbia and Montenegro. And today with us we have here representatives from Montenegro and Croatia, whom I wish also to greet. Ukupna vrijednost ovog regionalnog programa za sve 4 zemlje je 583.662.000 eura. The total value of this project, of this program, is 583.662 euros. A cilj ovog projekta jeste prije svega, zajedničkog projekta, da se raseljena lica u regionu u periodu 1991. i 1995. godina vrate u svoje domove. And the primary goal of this project is for the displaced person, the person that are displaced within the region in the period between 1991 and 1995 to return to their homes. Projekat koji se odnosi na Bosnu i Hercegovinu ima za cilj da zbrine 5400 porodica. The part of the project pertaining to BiH has as its goal to house 5400 families ili oko 14000 raseljenih lica i izbjeglica. Or around 14000 of refugees and displaced persons. Ukupna vrijednost ovog projekta koji pripada Bosni i Hercegovini je 101 milion eura. The total value of the project for BiH is 101 million euros. Uz učešće još 15 miliona eura od strane Bosne i Hercegovine. With 15 million euros contributed by BiH. Ovo je danas prvi podprojekat jer iznos od 101 milion konvertibilnih 101 milion eura koristit će se za 4 faze projekta. This is the first stage, this is the first sub project because the total amount of 101 million euros will be used for 4 sub projects.